Tragovima naših komšija, Jevreji u Bosni i Hercegovini, je djelo dvoje mladih ljudi, Anise Hasanhodžić i Rifeta Rustemovića. Uz podršku organizacija iz Evropske unije, autori su kreirali jednu od najkompletnijih knjiga koje govore o stradanju jednog naroda. Prikupljanje podataka trajalo je godinama i svakako da nije lako bilo sve to sročiti u knjigu, pogotovo jer se kroz knjigu konstantno prožimaju podaci koje su autori dobili na osnovu razgovora sa preživjelim svjedocima stradanja. Svakako prva riječ koja se veže uz te razgovore jeste emocija, jeste sjećanje, jeste Bosna i Hercegovina kakva je nekada bila, jesu komšije. Njihova sjećanja, kako čija, ali svako nas je dotaklo na poseban način, svako na svoj način. Od onih koji su se sjećali prijateljica koji su vidjeli 45. 6. druge. Bilo je takvih slučajeva, doista vrlo emotivno. Bilo je to teško pretočiti u knjigu. Nadamo se da smo barem dijelom uspjeli, da ćemo tako odati počast i tim ljudima kojih više nema među nama, kao i njihovim prijateljima, komšijama drugih konfesija. Arhiv za arhivom, pregledanje istih i prikupljanje podataka bilo je naporno, ali je urodilo plodom. Kako svako historiografsko i historijsko djelo danas se zasniva pretežno na izvorima prvog reda, dakle i činjenicama, koje informacijama koje se prenose u arhivima, kolegica Hasanović i ja smo konsultirali arhive od Beča, Zagreba, Beograda, Sarajeva, Tuzle i tako dalje, a u isto vrijeme smo obavljali razgovore sa osobama koje su ili svjedoci holokausta, preživjeli holokausta, ili sa njihovim komšijama koji su živjeli zajedno sa njima u tom periodu do 1941. i 2. godine, odnosno do početka drugog svjetskog rata na prostoru Jugoslavije. Osim promocije knjige, projekat je sadržavao i edukaciju studenata u Tuzli, kao i gimnazijalaca u Vlasenici i Kladnju. Monografija je pravo blago, smatraju oni koji su imali priliku prelistati njene stranice. Monografija je došla kao završna faza ovog velikog projekta, koji je proglašen najboljim projektom u periodu između 2007. i 2013. godine u Austriji. Nositelj projekta je Austrijska akademija nauka, a partneri su 10 institucija. Monografija opisuje život Jevreja u 15 gradova. U tih 15 gradova na poseban način su opisane porodice, njih 49 porodica u 15 gradova. Knjiga na prvom mjestu priča o stradanju ljudi, kaže izdavač. To je zapravo jedna priča o stradanjima ljudi u Bosni i Hercegovini, zato smo mi i naslovili ovu knjigu, dakle, Tragom naših komšija, jer to jeste priča o stradanjima komšija, ali zapravo, dakle, o stradanjima Jevreja, ali opća priča o stradanjima ljudi, o holokaustu u Drugom svjetskom ratu, ali također podsjećanje na, to je signal da se mi trebamo osjećati i graditi sjećanje na sve ljude koji su na ovaj ili onaj način stradali ili ubijeni u Bosni i Hercegovini. Tragovima naših komšija najvjerovatnije neće biti jedina knjiga ova dva autora, koji su pokazali ozbiljnost i sposobnost za naučni rad, koji će doprinijeti akademskoj zajednici naše zemlje, ali i regiona.